Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju uspomenu na smrt proroka, preteče i krstitelja Svetog Jovana. Sveti Jovan se slavi 20. januara u znak poštovanja prema svecu koji je po predanju krstio Isusa Hrista. Današnji praznik se u hrišćanskom svetu obeležava kao dan kada je osvećena crkva koju su na grobu Svetog Jovana Krstitelja podigli car Konstantin i carica Jelena. Tada se podsjeća na stradanje Svetog Jovana, kome je po naređenju Iroda Antipe glava odsečena, odnosno usekovana, i na tanjiru doneta pred njegovu pastorku i gračicu Salomu, te se zato u Srbiji praznik naziva usekovanje. Sveti Jovan se naziva krstitelj jer je krstio Isusa Hrista i prema predanju u njemu prepoznao Sina Božijeg. Jovan se smatra posljednjim velikim prorokom – Naziva se još i preteča jer se pojavio pre Hrista i počeo da priprema ljude za hrišćanstvo. Danu sekovanja vernici provode u molitvi, uzdržavanju i strogom postu.